Odlukom štaba za vanredne situacije grada Pirota koja je doneta 13. aprila danas je prestao sa radom izdvojeni vakcinalni punkt za masovnu imunizaciju protiv koronavirusa na zatvorenom bazenu koji je formirala lokalna samouprava u koordinaciji sa Ministarstvom zdravlja. Ovaj vakcinalni punkt opravdao je svoje postojanje, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja i dodaje da je naredba doneta u skladu sa povoljnijom epidemiološkom situacijom i manjim interesovanjem građana za vakcinaciju protiv koronavirusa. Bilo bi nepraktično održavati ovaj vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu sa angažovanjem određenog broja medicinskih ekipa. Mi smo u zadnjoj nedelji stvarno imali zanemarljiv broj na dnevnom nivou koji se kretao tu između 5 i 10 ukupno naših građana koji su dolazili po vakcinu. Nakon konsultacije sa epidemiološkom službom Zavoda za javno zdravlje koji jesu nadležni kada se donose ovako važne odluke u okviru tih protivepidemijskih mera, mi smo dobili njihovu saglasnost i obratili smo se i gradskom kriznom štabu u čijoj ingerenciji samo ovaj vakcinalni punkt i dobili smo tu naredbu da možemo ukinuti ovaj vakcinalni punkt za masovnu vakcinaciju, s tim što nastavljamo kontinuitet u imunizaciji protiv COVID-19, ali će vakcinacija iza praznika, počeo od utorka, biti obavljana u našoj najvećoj ambulanti, u ambulanti Pazar. U vreme uskršnjih praznika od 22. do 25. aprila vakcinacija se neće sprovoditi, a već od 26. aprila svi koji žele da prime vakcinu protiv koronavirusa, to mogu da učine na novom vakcinalnom punktu u ambulanti Pazar koji će raditi od 7 do 13.30. Ilić dodaje da su pripreme u toku i da se na ovaj način primarna zdravstvena zaštita prilagođava aktuelnom trenutku. I ja sebi postavljam pitanje u tom organizacionom delu da li treba nastaviti ovakav sistem funkcionisanja kroz COVID ambulante obzirom da imamo sada sporadičan broj pozitivnih na dnevnom nivou. On se kreće tu negde između 5 i 10. To su pacijenti sa blažom kliničkom slikom koji izuzetno retko zahtevaju hospitalno lečenje, a o tome govori i sama činjenica da u opštoj bolnici Pirot imamo u ovom trenutku samo jednog pacijenta. Verovatno će i taj pacijent u dogledno vreme biti prebačen na neko drugo odeljenje u skladu sa njegovim zdravstvenim stanjem ukoliko ono zahteva bolničko lečenje. Dom zdravlja je u poslednje dve godine radio u potpunosti prilagođen epidemiji. U organizacionom smislu jako mnogo remeti ovaj COVID sistem, jer delimo naše medicinske ekipe na COVID i non-COVID sistem, pri čemu je znatno poremećen sistem funkcionisanja izabranog lekara, što se negativno odražava na naše pacijente koji nekada imaju problem da zakažu svoje prve ili kontrolne preglede kod svojih izabranih lekara. Ovde nemamo ingerencije da sami donosimo odluke o suspenziji rada COVID ambulanti, tu se čeka odluka Ministarstva zdravlja, ona će sigurno zavisiti od instrukcije koje će dati medicinski deo Republičkog kriznog štaba i tek u tom momentu ćemo mi, i ne samo mi, odnosno svi domovi zdravlja će moći da pređu na neko mirnodopsko funkcionisanje, kako ja to zovem. U COVID sistemu ostaju Tijabarska i Dečija COVID ambulanta, a sve ostale službe nastavljaju sa radom sa ne-COVID pacijentima.